بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Tema današnjeg našeg predavanja je tefsir sure Al-Fatihe. Međutim, prije nego što počnemo da se družimo sa surom Al-Fatihom, imam jedan poklon za vas. Nadam se da ćete ga primiti odmah. Naime, sad ću vam pročitati taj poklon. An Qais ibn Kathir qal: كنت جالسا مع أبي درداء رضي الله عنه في مسجد دمشق. كجد قيس ابن كثير سبرنوسي ديريكا كنت جالسا كبيوسا تويسيديوسا سأبو درداء رضي الله عنه ودمسكو وجامي ودمسكو فجاءه رجل فقال بميدوشا وشوفيك إيريكا يا أبا الدرداء Kaže, o Ebu Darda, inni jittuke min medinati Rasuli sallallahu alaihi wasallam. O Ebu Darda, došao sam ti iz grada Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Faqala, ma aqdamaka ya akhi. Pa je rekao Ebu Darda, kaže, šta te je dovelo ovdje, o brate moj? قال حديث بلغني أنك تحدثه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كاجي ovde me doveo hadis koji došao do mene da ga prenosiš od Allahovog poslanika sallallahu alayhi wa sallam pa rekao Abu Darda ama jita li hajatin kaže anisi došao zbog neke potrebe pa rekao ne قال اما قدمت للتجاره كزنيس došao zbog trgovine pa rekao ne ma jituka illa fi talab hadha al hadith kazenisam ti došao osim zbog ovog hadisa pa rekao fa inni sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul Kaže, zaista sam čuo Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, kako kaže, Men salaka tariqan yatlubu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan min turuqil jannah. Kaže, ko se uputi putem sticanja znanja, to jest učenja znanja, Allah će mu, znači tim putem, olakšati put od puteva koji vode ka džennetu. وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَضَعُ أَجْنِحَتَهَا Kaže, zaista meleci spuštaju svoja krila لِطَالِبِ الْعِلْمِ رِضًا بِمَا يَصْنَعُ Kaže, zaista, znači, meleci spuštaju svoja krila onome koji traga za znanjem i zadovoljstva prema onome što on radi. وَإِنَّ الْعَالِمَ لَيَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ حَتَّى الْحِيْتَانُ فِي الْبَحْرِ Kaže, zaista za alima oprost traže i oni koji su na nebesima i oni koji su na zemlji. Kaže, pa čak i riba u moru. وَفَضْلُ الْعَالِمِ عَلَى الْعَابِدِ كَفَضْلُ الْقَمَرِ لَيْلَةَ الْبَدْرِ عَلَى سَائِرِ الْكَوَاكِبِ Kaže, prednost alima nad abidom je kao prednost mjeseca u noći kada je on potpun nad ostalim zvijezdama. Innal ulama warathatul anbiya. Kaže, zaista su učenjaci nasljednici Allahovih poslanika,
عليهم الصلاة والسلام إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما كجزاء استالله بصنيتي عليهم الصلاة والسلام وناس لسونيسو أستفلي نتي دينار نتي درهم إنما ورثوا العلم نقوسو أستفلي زنانية فمن أخذ به أخذ بحظ وافر بأناي كوغا أزمي فالكوي بغاتستو أزو. Ovo je bio moj poklon za vas, a sada prelazimo na tefsir sure Al-Fatihi. Prvo ćemo govoriti o imenima sure Al-Fatihi. Naime, sura Al-Fatiha ima preko 10 imena. A u arapskom jeziku je poznato da znači, stvari koje znači, imaju dosta imena, imaju znači, velik značaj. Pa ta imena ukazuju na veličinu te stvari. Pa jedna znači, od imena suri Al-Fatihe, Al-Fatiha, to jeste Fatihatul Kitab. Ona znači, sura s kojom je uzvišeni Allah započeo Kur'an, to jeste pisanje Kur'ana. Zatim, znači, drugo ime suri Al-Fatihe je Ummul Kur'an, glavna, znači, glavna sura u Kur'anu. Jer zapravo u suri Al-Fatihe se nalaze sva značenja Kur'ana. Pa se nalazi, znači, nalazi se tauhid u suri Al-Fatihi, pa se nalazi spomen o prijašnjim narodima, pa se nalazi ibadet i tako dalje. Sljedeće ime suri Al-Fatihi je Sab'u Al-Mathani, sedam ajeta koji se ponavljaju. I kaže uzvišeni Allah, وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِ وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ Kaže, zaista smo ti dali sedam ajeta koji se ponavljaju i veličanstveni Kur'an. I rekao je Allah poslanik, sallallahu alaihi wasallam, hiya al-Fatiha. Kaže, ona je al-Fatiha. To jeste, ti ajeti su al-Fatiha. Zatim, znači, sljedeće ime sura al-Fatiha je suratul Hamd. Zatim, također, as-salah, molitva. Jer je uzvišen je Allah u hadisu, Al-Qudsi nazvao sura Al-Fatihu As-Sala, molitva. Zatim Al-Shifa, lijek. Zatim Al-Ruqya. Zatim Al-Asas. Zatim Al-Wafije. Zatim Al-Kafije. Što se tiče specifičnosti sura Al-Fatihe su sljedeći. Prvo, kao što smo već spomenuli, znači sva značenja se nalaze u suri Al-Fatihe. No, to je sva značenja Kur'ana se nalaze u suri Al-Fatihe. Zatim, druga specifičnost sure Al-Fatihe jeste da je ona najbolja sura u Kur'anu. Kao što se znači, prenosi od Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Treća specifičnost sure Al-Fatihe jeste da znači, nikad nije ništa, znači, nijedna sura bolja objavlja niti u Teuratu, niti Inđilu, niti u Kur'anu sure Al-Fatihe. Četvrta specifičnost jeste da je ona rukn namaza, a namaz je drugi islamski šart, jel tako? To je drugi islamski rukn. Pa se prenosi od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao la salata limen lam yaqra bi ummi al-Qur'an. Kaže nema namaza onaj ko ne prouči suru Al-Fatihu. I u drugom hadisu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže Men salla salaten lem yaqra fiha bi fatihati l-kitab, fahije hidaj. Kaže, ko klanja namaz, a u tom namazu ne prouči suru Al-Fatihu, kaže, njegov namaz je neispravan. Peta specifičnost suri Al-Fatihe jeste da se uzvišeni Allah obraća čovjeku kada uči suru Al-Fatihu. Pa kaže uzvišeni Allah u hadisu Al-Qudsiju, kaže, قَسَمْتُ الصَّلَاةَ بَيْنِي وَبَيْنَ عَبْدِي نِصْفَيْنِ وَلِعَبْدِي مَا سَأَلْ Kaže, podijelio sam as-sala, to jest podijelio sam fatihu u dva dijela. To jest, znači, podijelio sam znači, molitvu između meni i moga roba u dva dijela. I mome robu pripada ono što bude tražio. فَإِذَا قَالَ الْعَبْدُ
Alhamdu lillahi rabbil alamin, kultu hamidani abdi. Kaže, pa kada kaže rob, sva zahvala pripada gospodaru svih svjetova, ja kažem, pohvalio me moj rob, hvali me moj rob. A kada kaže ar-Rahman, ar-Rahim, kaže uzvišeni Allah, to jest kada kaže, znači, rob, u ime Allaha, milostivog, samilosnog, kaže, ponovo me moj rob pohvalio. Pa da, kada kaže maliki jeumiddin, znači, u ime Allaha, milostivog, samilosnog, vlasnika, dana sudnjeg, kaže uzvišeni Allah, međedeni, abdi, moj rob me slavi i uzdiže i veliča. I kada kaže rob, ijake na'budu wa ijake nasta'in, samo tebe obožavamo i samo tebe pomoć tražimo, kaže uzvišeni Allah, hada bejni wa bejni abdi, wa li abdi ma sa'al. Kaže, ovo je između mene i moga roba, a mome robu pripada ono što bude tražio. Pa kada kaže, ihdina sirata al mustaqim, uputi nas na pravi put, uzvišeni Allah kaže, hada li abdi, wa li abdi ma sa'al. Kaže, ovo je mome robu i mome robu pripada ono što bude tražio, i tako do kraja sure Al-Fatih. Šesta specifičnost sure Al-Fatih jeste da je ona, znači, jedna, znači, nešto s čime se može učiti rukija. Zapravo to je najbolja rukija koja se može proučiti. A da bi, znači, rukija, znači, bila od koristi, trebaju da se ispune tri šarta. Prije svega da, znači, osoba koja se uči, znači, rukija, da je, znači, spremna, da, na, znači, da spremnost osobe kojoj se uči rukija. Drugi šart je, znači, vještina i sposobnost osobe koja uči rukiju, a treći šart jeste ispravnost te ruke. To jeste, ako bi se, recimo, s nekim, znači, zikroma koji nemaju nikakve veze sa znači, rukijom učili, znači, ta rukija ne bi bila, znači, valjana. Međutim, ako bi se, recimo, proučila sura Al-Fatiha, to se smatra, znači, ispravnom rukijom. Sedma specifičnost sure Al-Fatiha jeste što se u njoj nalazi dova i u njoj se nalazi adabi dove. Poput, koji su adabi dove? Koji su adabi dove? Znači, da, znači, prije dove zahvali se uzvišenom Allahu. Koji još adabi dove? I sure Al-Fatih. Da se traži vasile, to je da se približava uzvišenom Allahu dobrim djelima. Pa kao, ijake na'budu wa ijake nasta'in. Kao, samo tebe obožavamo, samo tebe pomoć tražimo. To je, približavamo se uzvišenom Allahu našim dobrim djelima. Zatim, znači, značenje, Bismillahi ar-Rahmanir-Rahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Šta znači u ime Allaha, milostivog, samilosnog? To je zapravo, znači, traženje pomoći i bereketa od uzvišenog Allaha. Pa kada kažeš Bismillahi ar-Rahmanir-Rahim, kao da si rekao, znači, tražim bereket i pomoć, znači, Allahovim lijepim imenima. Pa, znači, na početku same bismile imamo nešto što se zove u arapskom jeziku genitivna veza. To jest, imamo riječ ism, što znači ime, imamo lefvul djalale, Allah, znači Allahovo ime. I pravilo je u arapskom jeziku, znači, ta genitivna veza, ako je prvi član genitivne veze u jednini, to, znači, onaj značenje te genitivne veze je sveobuhvatnost. Pa je tako, kad kažeš u ime Allaha, zapravo tražiš pomoć i bereket sa svim Allahovim lijepim imenima. Nije samo sa jednim ili sa dva ili sa tri lijepa Allahova imena. Zatim, kada kažemo Bismillahirrahmanirrahim, u ime Allaha, milostivog, samilosnog. Šta nam ovdje fali? Znači, rečenca ko rečenca, znači, ovdje ima nešto što joj fali. Šta fali u ovoj rečenci? Fali glagol. Pa ćemo tako glagol, znači, odrijediti na kraju rečenice, shodno tome što, znači, želimo da uradimo. Pa kada želimo da učimo Kur'an,
Znači isto, znači onaj zanijet ćemo, jel tako, onaj odrijedit ćemo glagol na kraju rečenice pa će biti Bismillahirrahmanirrahimi akra. Primjer rad. U ime Allaha milostivog, samilostivog, jeste onaj s bereketom i pomoći uzvišenog Allaha učim Kur'an i tako dalje. Znači za sve glagole, znači odrijedimo na kraju rečenice. A šta je zapravo razlog što smo glagol stavili na kraju rečenice? Razlog je taj što u arapskom jeziku, znači zapravo glagol ide na početku rečenice. Međutim, kada se kada se redoslijed znači riječi u rečenici promijeni, to nam služi da ograničimo radnju. Pa kada kažemo Bismillahirrahmanirrahim akra, znači za nijet akra, ću ima Allah milostivog samilosnog učim, kao da sam rekao, znači samo od uzvišenog Allaha tražim pomoć i bereket prilikom učenja Kur'ana. Zatim, da li je Bismila ajet sure Al-Fatihe? Da li je Bismila ajet sure Al-Fatihe? Da li je Bismila ajet sure Al-Fatihe? Či imamo dva mišljenja po tom pitanju. Prvo je mišljenje da je Bismila ajet sure Al-Fatihe. Pa oni koji smatraju da je Bismila ajet sure Al-Fatihe, on uči na početku učenja Kur'ana, u namazu, uče na glas Bismilu. Pa onda počne Alhamdulillahi, Rabbil Alamin i tako dalje. Drugo mišljenje je da Bismila nije ajet sure Al-Fatihe. A zato imamo znači, dokaz, znači tekst iz šarijeta, imamo sam kontekst sure Al-Fatihe. Što se tiče teksta šarijatskog, šta je dokaz da nije Bismila ajet sure Al-Fatihe? Pa dobro, možemo mi sad reći, recimo, Bismila je prvi ajet, pa onda Alhamdulillah, Rabbil Alamin, drugi, treći, na kraju, ne znam, Sirata alladhina an'amta alayhim, znači, ghayri al-maghdubi alayhim, znači, spojimo posle dva ajeta, kažemo, to je jedan ajet. Na kraju. Pa ja ti kažem sad, kad smo, recimo, dva zadnja ajeta spojili, pa ja ti kažem sad, ima sedam ajeta. Znači, kad smo počeli od Alhamdulillah, Rabbil Alamin, do kraja, sedam ajeta, jel tako? Kada bi smo počeli Bismile brojiti i recimo dva zadnja ajeta spojili, dobili na kraju, opet bi dobili znači, sedam ajeta. Dokaz je zapravo hadis kuci kojeg smo malo prije spomenuli. Gdje uzvišeni Allah kaže قَسَمْتُ أَصَّلَاتَ بَيْنِ وَبَيْنَ عَبْدِ نِصْفَيْنِ فَإِذَا قَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ قُلْتُ حَمِدَنِي عَبْدِ. Kaže uzvišeni Allah u hadisu kuciju podijelio sam znači fatihu između mene i moga roba na dva dijela. Pa kada kaže moj rob, alhamdulillahi rabbil alamin, kultu hamidani abdi. Kada kaže moj rob, sva zahvala pripada Allahu, gospodaru svjetova, ja kažem, znači zahvalio mi se moj rob. To jeste hvali me moj rob. I uzvišen je Allah u ovom hadisu nije spomenuo Bismillahirrahmanirrahim. To je što se tiče znači, teksta šerijatskog koji nam ukazuje da Bismila nije ajet sure Al-Fatihe. Što se tiče konteksta same sure Al-Fatihe, možemo znači, posmatrati sa dva pogleda. Prvi pogled jeste zapravo, kao što je brat spomenuo, znači, kada bismo, znači, što smo malo prije spomenuli, kada bismo spojili zadnja dva ajeta, znači ta zadnja dva, to je posljednji ajet, bi nam odudarao od čitave sure, jel tako? Znači, čitava sura, znači, otprilike svaki ajet je isti, međutim, onda bi odjednom, znači, došao ajet koji je duži od drugih ajeta. Drugi pogled što se tiče konteksta jeste samo značenje sure Al-Fatihe. Kao što smo malo prije spomenuli, suru Al-Fatihe možemo podijeliti na dva dijela. Jedan dio se, znači, veže za uzvišenog Allaha. To jeste ovaj od Alhamdulillahi Rabbil Alamin, pa prva tri ajeta, jel tako? Pa onda dolazi jedan ajet, znači između ta dva značenja. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo. I onda nam dolazi drugi dio, znači sure Al-Fatihe koji se tiče roba. To jeste ihdina sirata al-mustaqim, put na pravi put i tako dalje. Ako bismo rekli da je Bismila prvi ajet, onda bi nam sredina sure bila Maliki Jeumiddin, jel tako? Pa nam ne bi bila polovina, znači, te sure, ne bi mogli podijeliti suru što se tiče značenja na dva dijela. Uzvišeni Allah je rekao,
وهديث والقدسيو قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين إتاكو دال نحن بوديليو سم نحن فتيه إزمج مني موغا ربا na dva dijela i do kraja hadisa već smo spomenuli. Zatim kaže uzvišeni Allah Alhamdulillahi Rabbil alamin. Sva zahvala pripada Allahu, gospodaru svjetova. Šta je hamd? Šta je zahvala? Znači ova hamd, kad kažemo šta mislimo, šta je značenje hamda? Šta je značenje hamda? Alhamd je zapravo, znači, da, znači ona osoba koja izgovara, znači tu zahvalu, znači ona veliča, ona znači opisuje onoga koga hvali svojstvima savršenstva, je li tako? Čineći to iz ljubavi i veličanja onoga koga hvali. I ovdje nam je došlo, znači Alhamd nam je došao sa određenim članom koji nam ukazuje također na znači sveobuhvatnost. To jeste sva zahvala pripada Allahu, gospodaru svjetova. Zatim poslije nam toga dolazi lefzul dželale, Allah. Šta znači Allah? Znači Allah je lično Allahovo ime i nije dozvoljeno nikome od stvorenja da se zove tim imenom. I to ime uzvišenog Allaha nam ukazuje na koje svojstvo? Ukazuje nam na svojstvo božanstvenost. To je, to jeste uzvišeni Allah je jedini onaj koji može, koji, znači uzvišeni Allah koji dolikuje da bude obožavan. Zatim dolazi nam Rabbil alemin, gospodara, znači neka je zahvala Allahu, gospodaru svjetova. Gospodar je zapravo onaj kod koga se, znači spoje tri svojstva. Koja su to tri svojstva? Rububijet. Koje je svojstva rububijeta? Stvaranje, vlast i upravljanje. Znači uzvišeni Allah je onaj koji stvara od ničega. Onaj koji je vlasnik svega, je li tako? I onaj koji upravlja svime. Možda neko od stvorenja može nešto napraviti, međutim, znači to što znači čovjek stvori, to se vraća na zapravo na stvaranje znači uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. To jeste uzviš, pa recimo primjerat, ako čovjek stvori nešto, ko je stvorio samog tog čovjeka koji je napravio tu stvar? Stvorio je uzvišeni Allah. Tako da je znači uzvišeni Allah jedini onaj koji znači stvara od ničega. Pa je također uzvišeni Allah vlasnik svega. A čovjek isto može nešto, znači privremeno da posjeduje, međutim uzvišeni Allah je vlasnik svega i tako isto upravljanje. Zatim riječ al-alamin, svih svjetova. Kada kažemo al-alamin u arapskom jeziku, znači time ciljamo sve mimo uzvišenog Allaha. I al-alamin je množina od riječi al-alam, što znači svijet. Pa znači imamo svjetove, svijet poput ljudi, svijet poput džina, meleka i tako dalje. Što je interesantno za ovu riječ al-alamin jeste to da je ta riječ znači izvučena iz arapske riječi al-alame, što znači znak. Jer zapravo znači sva stvorenja su nam znak, to jeste znači ukazuju nam na postojanje koga, na postojanje stvoritelja tih stvorenja. Pa je tako, znači svjetovi su dobili ime al-alamin, znači od riječi koja je izvučena od riječi al-alame, što znači znak u arapskom jeziku. Zatim, zašto je, znači u hamdu, znači u prvom ajat sure al-Fatihi, zašto je, znači spomenuto prvo ime koje sadrži svojstvo božanstvenosti, a zatim je spomenuto, znači onaj svojstvo gospodarstva uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Zašto? Pa zato što su poslanici slati narodima koji su činili širku čemu? Činili širku
u svojstvu uzvišenog Allaha božanstvenost. To jeste, znači, onaj, pripisivali su, znači, kumire uzvišenom Allahu tebareke ve teala. Dok su mušrici vjerovali u svojstvo rububijeta, to jest gospodarstva uzvišenog Allaha. Ili zbog toga, što je, znači, kao što smo već spomenuli, Allah, znači, lično ime uzvišenog Allaha i poslije njega, znači, uglavnom uvijek dolaze ostala imena. Pa kada spomenu u Kur'anu, znači, neka od imena, ona zapravo dolaze poslije, znači, imena Allah. Zatim, kaže uzvišeni Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Znači, dva imena uzvišenog Allaha, koje nam ukazuju na svojstvo milosti uzvišenog Allaha. Što se tiče prvog imena, Ar-Rahman, svemilosnog, to nam svojstvo ukazuje na sveobuhvatnu milost uzvišenog Allaha. Pa je uzvišeni Allah milostiv prema vjernicima. Milostiv je prema nevjernicima. Milostiv je prema ljudima. Milostiv je prema životinjama. To jest milostiv je prema svemu uzvišeni Allah. Kaže uzvišeni Allah, wa rahmeti wasi'at kulle şey. Kaže moja, znači milost je sve obuhvatila. Zatim ime uzvišenog Allaha, Ar-Rahim. Ovo nam ime ukazuje na, znači, milost uzvišenog Allaha, to jeste određenu, znači, milost uzvišenog Allaha s kojom se on smilovao svojim robovima, vjernicima. To jeste onda kada ih je uputio na pravi put, وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا, i zaista je on prema vjernicima milostiv. I kaže uzvišeni Allah, يُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ وَيَرْحَمُ مَنْ يَشَاءُ, i on kažnjava koga hoće i on je milostiv prema onima kojima on hoće, subhanahu wa ta'ala. Pa nam je tako prvo ime uzvišenog Allaha nam ukazuje na svojstvo, a drugo ime nam ukazuje na djelo. Kako nam ukazuje prvo na svoj? Znači, prvo nam ukazuje na sveobuhvatnu milost uzvišenog Allaha, a drugo nam ukazuje na djelo, to jeste na djelo, kada, to jeste upućivanja vjernika na pravi put. Zatim, znači, mudrost toga što je, znači, imena, znači, koja nam ukazuje na milost došla poslije spominjanja, znači, svojstva gospodarstva uzvišenog Allaha. To jeste, došlo nam je, znači, ta imena da nam ukažu da je gospodarstvo uzvišenog Allaha, šta je, temeljeno na njegovoj milosti, subhanahu wa ta'ala. Kaže uzvišeni Allah, وَلَوْ يُؤَخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ إِلَى أَجَلٍ مُسَمَّى. Kaže da uzvišeni Allah ostavi, znači, da uzvišeni Allah uzima ljude shodno onome što su oni zaradili, kaže, na zemlji ne bi ostavio ništa, međutim oni ih ostavlja do određenog roka, subhanahu wa ta'ala. Zatim ajet Maliki Jaumiddin, vlasniku dana sudnjeg. Ovaj, znači, ajet nam je došao na dva kirajeta. To jeste na dva načina učenja. Ispravna načina učenja. Prvo je Maliki Jaumiddin, vlasniku dana sudnjeg, i došao nam je na kirajetu Maliki Jaumiddin, to jeste vladaru dana sudnjeg. A mu, znači, razlog tog, to jeste mudrost toga što je došao na dva kirajeta, jeste da bi nam, znači, jedno svojstvo ukazalo na savršenstvo drugog svojstva. Pa primjera radi, kao što smo malo prije već spomenuli, čovjek može biti vlasnik nečega, jel tako? Ali to nam ne ukazuje da je on također vladar, to jeste da vlada tim nečim. I tako isto može, recimo, čovjek biti vladar, koliko imamo, recimo, sad kraljeva koji vladaju određenim prostorom, ali to nam ne ukazuje da su oni vlasnici, znači, tog prostora. Pa je tako, znači, ovaj aj došao na dva kirajeta da nam znači, jedno svojstvo ukaže na savršenost drugog svojstva. Pa je uzvišeni Allah jedini onaj koji vlada svime i onaj koji je vlasnik svega, subhanahu wa ta'ala.
Zatim Maliki Jeumiddin, gospodar dana sudnjeg, to jeste vlasnik dana sudnjeg, to jeste dana kada će ljudi, znači, odgovarati za svoja djela i bit će nagrađeni shodno onome što su radili. I to je zapravo dan kada tuđeza kullu nefsim bima kesebet la zulme ljevum inna Allahe sari'ul hisab, kada će duše biti nagrađene za ono što su zaradile i toga dana neće biti nepravde, inna Allahe sari'ul hisab, zaista uzvišeni Allah će brzo svesti račun. I to je dan jaumun la temliku nefsun li nefsin šeja wal amru jaume idhin lillah, kaže toga dana niko nikome neće moći pomoći, toga dana će stvar pripadati uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Zatim, znači, ovaj nam ajet ukazuje na to da se, znači, moramo, znači, pripremiti za taj dan kada će, znači, duše biti nagrađene shodno onome što su radili. Ne trebamo to nikako olako da shvatimo, nego trebamo svaku sekundu našeg života da iskoristimo, da se pripremimo za taj dan. Zatim kaže uzvišeni Allah, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, samo tebe obožavamo i samo tebe pomoć tražimo. Znači, ovdje imamo istu stvar kao što smo malo prije spomenuli. Znači, osnova u redoslijedu riječi, u rečenicu u arapskom jeziku jeste da prvo dolazi šta? Prvo dolazi glagol, kao što smo malo prije spomenuli. Pa poslije onda tek dolazi objekat, jel tako? Međutim, ovdje se, znači, riječi promijenile redoslijed. Pa je prvo došao objekat, pa onda tek došao glagol. I to nam zapravo ukazuje na šta? Na što nam to ukazuje? To jeste da samo, znači, obožavamo, to je samo tebe uzvišeni Allahu, obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo. Šta je ibadet? Šta je ibadet? Šta je ibadet? Riječ ibadet, šta znači? Znači, ibadet ima dva značenja. Znači, prvo značenje nam ukazuje na djelo, a drugo značenje nam ukazuje, zapravo prvo, znači, značenje nam ukazuje na ono, znači, čime obožavamo uzvišenog Allaha, a drugo značenje nam ukazuje na samo djelo. Pa je, što se tiče ovog prvog značenja, kao što je brat, znači, spomenuo, ibadet, sveobuhvatna riječ za sve ono što uzvišeni Allah voli od, znači, dijela, znači, udova, jezika i srca. Znači, to je, znači, ibadet, po, znači, definicija ibadeta po ovom prvom značenju. Što se tiče drugog značenja, ibadet je, znači, pokornost, počinjenost i poniznost uzvišenom Allahu, znači, klonjenje, znači, i činjenje dijela koje je uzvišen Allah naredio i klonjenje od stvari koje je uzvišeni Allah zabranio, čineći to iz ljubavi i veličanja uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim, znači, iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Da bi čovjek u potpunosti, znači, obožavao uzvišenog Allaha, šta mu je potrebno? Potrebna mu je pomoć od uzvišenog Allaha. Pa je tako poslije, znači, iyyake na'budu došlo wa iyyake nasta'in. I samo od tebe pomoć tražimo. To jeste Allahu i na tebe se oslanjamo i tebi u potpunosti znači, stvar prepuštamo. Što se tiče traženja pomoći, traženje pomoći može da bude na dva načina. Prvi način jeste da se traži pomoć od uzvišenog Allaha. Drugi način jeste da se traži, znači, sudjelovanje u dijelu od, znači, stvorenja. I to se opet dijeli na dva načina. Da se traži, znači, to jest na dozvoljen i na zabranjen način. Što se tiče dozvoljenog načina, jeste da čovjek, znači, traži, pita nekoga da ga pomogne u nečemu. U nečemu, u čemu mu ta osoba može pomoći. I to je, znači, dozvoljeno u šerijatu.
Međutim, nije dozvoljeno onda kada čovjek traži od nekog pomoć komu ne može pomoći da bi ga na neki znači, skriven način pomogu. Kao da primjer rad, znači, čovjek dođe na mezar i traži od mrtve osobe da mu pomogne. Znači u tom slučaju traženje pomoći nije dozvoljeno. Zatim kaže uzvišeni Allah, ihdina siratul mustaqim, uputi nas na pravi put. Riječ hidajet također ima dva značenja. Prvo značenje riječi hidajet je prvo značenje riječi hidajet je znanje. To jeste uputa. Znači da te uzvišeni Allah uputi na pravi put. A drugo značenje riječi hidajet je, što je drugo značenje riječi hidajet? Teufik, uspje. Da te uzvišeni Allah podari uspje. Jer znanje nije samo po sebi dovoljno, nego je čovjeku također potreban teufik, to jeste uspje koji će mu dati uzvišeni Allah. Pa kada kažemo ihdina siratul mustaqim, znači tad tražimo znanje, to jeste tražimo uput od uzvišenog Allaha i tražimo znači uspjeh od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. I u arapskom jeziku kada riječ hidajet, to jeste kada glagol heda jehdi, kada znači sa radnje, znači direktno prelazi na objekat bez ikakvih čestica, u tom slučaju kao, znači, kao što je znači, spomenuto u suri Al-Fatihi, misli se na uputu i misli se na taufik, to jest misli se na uspjeh. A kada dođe sa ila, ihdina ila, recimo ihdina ila, znači tad se samo misli na uputu bez uspjeha. Pa kaže uzvišeni Allah, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kaže i zaista ti upućuješ ka pravom putu. To jest Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onaj koji dostavlja ljudima znanje, a nije onaj koji upućuje, to jest koji daje ljudima uspjeh na tom putu. I kaže uzvišeni Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, kaže ti znači nećeš uputiti onoga koga ti hoćeš, koga ti voliš, nego će uzvišeni Allah uputiti onoga koga on hoće subhanahu wa ta'ala. To jeste podarč će uspjeh onome kome on hoće subhanahu wa ta'ala. Zatim ihdina as-sirat. Šta je as-sirat? As-sirat je također došao na dva qiraat. Jedan qiraat sa sadom, a drugi qiraat je sa sinom. As-sirat i as-sirat. I oba, znači, obje te riječi nam ukazuju na prostran put. Jer je zapravo, znači, taj pravi put je prostran. I zatim, ihdina as-siratul mustaqim. Uputi nas na pravi put. Jer put zna biti krivudav, zna biti sa usponima, padom. A nas interesuje onaj pravi put. Dobro, vraćamo se na ono pitanje malo prije. Šta je čovjeku potrebno prilikom, šta je čovjeku potrebno znači, prilikom obožavanja uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Malo prije smo spomenuli pomoć, ali tako potrebna mu je Allahova pomoć. Šta mu je još potrebno? Potrebno mu je znanje. Znači odakle se uzeo? Jedina, je li tako? Potrebno mu je znanje i potrebno mu je pomoć. Šta imamo još ovdje? Šta bi recimo mogu izvući iz ijake na'budu? Samo tebe obožavamo. Potrebna mu je iskrenost. I djelo da bi bilo prihvaćeno kod uzvišnog Allaha, mora biti iskren. Dobro. Znači, ijake na'budu, wa ijake nasta'in. Znači, imamo prvo iskrenost, pa imamo onda pomoć. Ihdina sirat, uputin, ihdina. Znači, uputi nas. Znači, treba nam znanje. Ihdina sirat al mustaqin. I potrebno vam šta ovo četvrto? Da to, znači, ona, djelo bude po sunnetu Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. To jeste da bude po pravom putu. Pa nam je tako potrebno, znači, četiri stvari prilikom činjenja ibadeta. Zatim uzvišeni Allah pojašnjava taj put, to jest taj pravi put. Pa kaže, sirata alladhina an'amta alayhim.
kaže, na put oni kojima se ti blagodati svoje podarje. To jeste na put oni kojima se ti podario znanje i podario, znači, uspjeh ka činjenju djela shodno tom znanju. I to su zapravo an-nabijun, was-siddiqun, was-shuhada'i, was-salihun. Kao što kaže uzvišeni Allah, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ وَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Kaže onaj, kaže, ko bude pokoran Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on je sa onima kojima je uzvišeni Allah blagodat svoj podario, sa vjerovjesnicima, sa siddiqunima, istinoljubivim, sa ash-shuhada, sa shahidima i sa salihin, sa dobrim ljudima, a zaista su oni lijepo društvo. Ko su an-nabijun? Ko su vjerovjesnici? Ko su vjerovjesnici? Ko su poslanici? Koja je razlika između vjerovjesnika i poslanika? Jesi li siguran? Aha. Vjerovjesnici su oni kojima je uzvišeni Allah podario objavu, a nije im naredio da prenose tu objavu, tj. Nije im naredio da pozivaju toj objavu. A vjerovjesnici su oni kojima je uzvišeni Allah, znači, spustio objavu i naredio im je da pozivaju toj objavi. Pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem postao vjerovjesnik sa čime? Sa Iqra bismi rabbike alladhi khalaq. Znači, kada mu je prva objava spuštena. Pa je postao poslanik sa Ja ejuhel muddathir kum fa andir. Ustani i opomini. Zatim, ko su as-siddiqun? Istinoljubivi. Ako je to ispravan prijevod. As-siddiqun. Siddiqun su oni koji govore istinu i koji vjeruju u istini, oni koji su, znači, dosegli vrhunac u iskrenosti sa uzvišenim Allahom i sa njegovim stvorenjima. I najbolji siddiq je ko? Ebu Bekr radijallahu anhu. Zatim, ash-shuhada, ko su šehidi? Ko su šehidi? Znači, šehidi su oni koji se bore na Allahovom putu. To jest oni koji se, znači, ne bore niti za zlatne ljiljane, niti za, ne znam nija šta, za orlove, niti za nacionalizam, niti za patriotizam, nego oni koji se bore da riječ uzvišenog Allaha bude gornja. I onaj ko preseli na tom putu, on je šehid. A onaj, i također šehidi su, ko su još šehidi? Učenjaci. I kaže uzvišeni Allah, šehid Allahu annahu la ilaha illa hu, wal malaikatu wa ulul ilmi qaimen bil qist, la ilaha illa hu wal azizul hakim. Što znači zapravo šehid? Šehid znači svjedok, jel tako? A kaže uzvišeni Allah, Allah svjedoči da nema istinskog božanstva mimo njega. Kaže, i meleci svjedoče i učeni. Kaže, i da on, uzvišeni Allah, postupa pravedno. Zaista je on silni i mudri. Znači, šehidi su, učenjaci, šehidi su, znači, oni koji presele, boreći se da riječ uzvišenog Allaha bude gornja. Zatim, as-salihun, ko su dobri ljudi? Ko su dobri ljudi? To su oni koji čine ono, to jest oni iskreni, koji čine ono što je uzvišeni Allah naredio i koji se kloni od onoga što je uzvišeni Allah zabranio. Međutim, nisu dostegli stepen niti poslanika, niti šehida, niti as-siddiquna, onih istinoljubivih. Zatim, sirata alladhina an'amta alayhim, غير المغضوب عليهم. Šta znači غير المغضوب عليهم?
niti na put onih na koje su se rasrdili. Zašto kažemo na koje su se rasrdili? Zato, znači ovdje u samom ajetu se ne spominje, znači, samo srdžba uzvišenog Allaha, nego je zapravo onaj na koga su uzvišeni Allah, znači, naljuti, na njega se naljute također vjernici, jel tako? Pa, znači, u ajetu nije spomenuta samo srdžba uzvišenog Allaha. Ko su ti ljudi? Gajr il-Maghdubi alaihim. To su oni koji posjeduju znanje, a ne rade po tom znanju. A na njihovom vrhu je, ko su glavni? Jevrije, jel tako? Koji posjeduju znanje, a ne rade po tom znanju. I, znači, učeni iz umeta Allahov poslanika, sallallahu alaihi wasallam, koji ne rade po znanju, koje posjeduju, on su nalik na židove, jel tako? Zatim, kaže uzvišeni Allah, walan dalin, niti na put onih koji su zalutali. To jeste, niti na put onih koji obožavaju uzvišenog Allaha bez znanja. I na njihovom vrhu su kršćani prije, znači poziva Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. A poslije poziva, znači oni su postali isti, oni gajril maghdubi alejhim. Oni na koje su se rasrdili. I nalik njima su oni, znači, pobožnjaci iz umeta Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, koji obožavaju uzvišenog Allaha bez znanja. I ovo su neka značenja u suri Al-Fatihi, a u suri Al-Fatihi se može puno toga reći. Molim uzvišenog Allaha da nas uputi na pravi put. Na put onih kojima on blagodat svoje podario. Na put vjerovjesnika, siddiquna, šehida i dobrih ljudi. Zaista su oni divno društvo i zaista je uzvišeni Allah plemenit. I neka je zahvala uzvišenom Allahu i neka je salavat i salam na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, na ashabe i na sve one koji slijede na tom putu do sudnjeg dana.